Ako se iz Ovčar Banje zaputite ka manastirima na levoj obali Morave, restoranu Dom i Vidovskom tunelu, morat ćete da vozite pravi slalom. Lokalni put koji spaja Ovčar Banju sa Vidovom oštećen je u martovskim poplavama i od tada, osim nasipanja rizlom kako bi se zaštitile vodovodne instalacije i obezbedila prohodnost, nije urađeno ništa na njegovoj sanaciji. U startu je samo to nasuto, zaštićen je rzav, cevovod rzava, a sve ostalo, znači, nije više se pojavio niko. U stvari, dolazili su jedan dan, obeležavali su neke tačke, rekli su za 3 mjeseca da će biti, evo, 6. mjesec od poplave. Neka dvoja, troja kola su već razbila karter, bili su parkirani tu dole na ovim ivicama asfalta, jer kiša spere, jer je to tako oštro i strmo i neravno i svi sa nižim kolima imaju problem. U javnom preduzeću Gradacu, u čijoj je nadležnosti ova saobraćajnica, kažu da su iz Puteva Srbije dobili saglasnost na predmer i predračun za kompletnu sanaciju ove saobraćajnice, kao i da će radove izvoditi Putevi Čačak. Sanacija podrazumeva i dodatno ojačavanje zaštitnom gredom, kako voda ne bi mogla ponovo da potkopa asfalt. Mi smo taj put sanirali. Prvo je RZAP sanirao svoje instalacije, vodovodne instalacije, poslije toga mi smo nasuli sa tamponom i sad je pripremljen za asfaltiranje, znači dovedeni u prohodnost. Obećanje, to je obećanje javno preduzeće Puteve Srbije da će da ga asfaltira, još uvijek stoji i oni treba samo od ovih dana da ga asfaltiraju. Do same obale, do same stene gdje dolazi do početka oštećenja, radit će se betonska gredica koja će sprečiti buduće neke vode koje budu, ako dođe do toga, da nam ponovo poremete taj put ili da ga oštete. Ostaje, međutim, nejasno kada će radovi biti započeti, a u javnom preduzeću Gradac najavljuju da će asfalt stići ovih dana. A kad kažete ovih dana, kad je to otprilike? Pa ne mogu da kažem ja kad će da bude otprilike, zato što mi nismo izvođači radova. Znači, izvođač radova je taj koji odlučuje o dinamici kad će da bude. Ovdje, međutim, ne prestaju problemi za sve one koji gravitiraju ka lokalnom putu Ovčar Banja Vidova, jer je posle oštećene saobraćajnice sljedeća prepreka Vidovski tunel. Zbog opasnosti od obrušavanja obloge na svodu tunela, on je po nalogu javnog preduzeća Gradac zatvoren za saobraćaj, premda se na to građani ne obaziru. Nikad se ne zna kad će neki deo kamena i svoda da padne. Tako da ima dosta prodora vode, doduše ima na dva, tri mjesta gdje je kritično. Mi kad smo prolazili nismo nalazili kamenje koje je padalo iz svodova, tako da nikad se ne zna da li može da padne ili ne. I dok će put ka Vidovskom tunelu biti asfaltiran ovih dana, sam tunel biće saniran možda iduće godine. Prema najavama iz javnog preduzeća Gradac, postavljanje armirane mreže i takozvano torketiranje svoda trebalo bi da bude obuhvaćeno planom i programom preduzeća za 2017. godinu. Do tada u tunel ulazite na sopstvenu odgovornost.